KVS Hipolito je novi hibrid za zrno koji postavlja visoke standarde u V300. Konkretno, on je V390. Ovo je visokoprinosni hibrid nove generacije atraktivnog i popunjenog klipa sa krupnim zrnom. KVS Hipolito dobro podnosi niže temperature u proleće, ima čvrstu stabljiku, a također i otporan na poleganje. Spada u Klima Control 3 grupu hibrida, što znači da dobro podnosi sušnije periode tokom vegetacije, a tu se prvenstveno misli na stres usled suše. KVS Hipolito pokazuje izuzetno dobru adaptabilnost na sve uslove proizvodnje za stabilno širenje polena. Zato KVS.